Dobrotoljubive za svaki dan. Moguće je u Hristu voljeti i one koji nas ne vole. 15. i 28. jul. Sveti mučenici Kirik i Jolita. Brat reče: Oče, rekao si da ljubav prema svakome čoveku treba da pretpostavljamo svemu vidivome, čak i samom svom telu. No kako da volim onoga ko me mrzi ili me izbjegava? Kako da volim onoga ko mi zavidi, ko me kleveće, ko spletkari protiv mene i pokušava da mi učini zlo? Po prirodi sudeći čini mi se da je to nemoguće, jer me osjećanje žalosti prirodno prinuđuje da izbegavam onoga ko me je ožalostio. Starac odgovori: Gmizavci i zveri koji se rukovode prirodom zaista ne mogu da ne uzvrate po svojoj snazi za pričinjeno im zlo, ali oni koji su stvoreni po obrazu Božjem, koji se rukovode razumom, koji su udostojeni poznanja Boga i koji su primili zakon od Boga, mogu da se ne odvraćaju od onih koji ih žaloste i mogu da vole one koji ih mrze. Stoga i Gospod govori: Ljubite neprijatelje svoje, činite dobro onima koji vas mrze. Matej 5:44. On naravno ovo zapoveda kao nešto što je moguće, a ne kao ono što je nemoguće. Mi smo pak veštastvo ljubivi i slastoljubivi, tako da stvari i uživanja pretpostavljamo zapovestima. Upravo zbog toga ne možemo voljeti one koji nas mrze. I ne samo to, već često zbog stvari i uživanja odvraćamo čak i od onih koji nas vole, pokazujući se po naravi gorima od zveri i gmizavaca. Zato nismo u stanju da sledimo stopama Božijim, niti da poznamo njegov cilj, da bismo tako primili silu. Prepodobni Maksim Ispovednik.